Na trećem memorijalnom turniru Voja Vakulović održanom u Smederevu, stonoteniser Petar Filipović osvojio je zlatnu medalju u dublu u kategoriji mlađih kadeta. Njegovi klupski drugovi Nemanja Dojčinović i Dušan Petrićević nisu imali dovoljno sreće i ispali su u 16. finala. U pojedinačnoj konkurenciji sam stigao do četvrtfinala i ispao sam od Jovičić Mate iz Beograda, on je prvi nosilac, prvi na tabeli. A u dublu, isto u polufinalu, igrao sam s Jovičić Matejom i njegov partner. On je također jako dobar, bila je jaka borba, čvrsta, imalo je puno publike. Ja sam igrao sa Milanović Nemanjom iz Kragujevca i na kraju smo pobedili rezultatom 3-2 u setovima. Očekivao sam dobre rezultate i vrlo sam zadovoljan. U 16. finala izgubio sam od Jovičić Vladimira iz Beograda, iz IMT-a, koji je bio odličan i bio je bolji od mene, ali bila je to mnogo dobra borba. Na sljedećem turniru ću učestvovati na Medijana Openu u Nišu, u kojem se nadam boljim rezultatima. U konkurenciji kadeta sam ispao u 16. finala od Kovača Riharda. Bila je gusta borba, na kraju me je pobedio 3-2. Bio sam zadovoljan, moglo je i bolje. Učestvovalo je 200 takmičara, a u kategoriji mlađih kadeta 77. Trener Branislav Milenković kaže da je prezadovoljan postignutim uspehom. Jako veliki uspeh, nisam se tome nadao, znači da mi je neko pre turnira rekao da će barem osvojiti medalju, bio bi zadovoljan. Sljedeći turnir na kojem će nastupiti Vranjanci je Međunarodni Medijana Open koji se 9. decembra održava u Nišu. Iz Stonoteniskog kluba Vranje učestvovaće 15 takmičara u svim kategorijama.